Gledaoci, dobroveče i gledate uživo program Tok televizije u toku izborne noći. Nalazimo se ispred izbornog štaba PDP-a, glasanje je upravo zatvoreno. Evo nekoliko podataka o glasanjima tokom današnjeg dana, kao i nepravilnosti koje su utvrđene. Pa, do 15 časova u Banja Luci je na lokalnim izborima glasalo 80.540 glasača, odnosno 41,91% upisanih u birački spisak. Prema podacima, najveća izlaznost od ukupnog broja birača do 11 časova u Republici Srpskoj je bila u opštini Petrovac-Drinić, dok je najmanja u gradu Prijedoru. Do 15 časova u Prijedoru je glasalo 22.537 građana ili 26,41% upisanih u birački spisak. U Trebinju je izlaznost birača na lokalnim izborima do 15 časova, negdje oko 47,4%, a izborni proces odvija se bez problema. E sada, kao što smo rekli, brojne nepravilnosti su utvrđene širom Republike Srpske. Na biračkim mjestima u istočnom Starom gradu prijavljene su policijskoj upravi Istočno Sarajevo, kao i Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine, da su se oglasili rekavši da je jedna osoba sankcionisana zbog krivičnog djela ugrožavanja bezbjednosti prijetnjom napada na život i tijelo. Osim toga, pojedini građani glasali su izvan biračkog mjesta, odnosno glasali su na automobilima. Glasački listići su izneseni izvan biračkih mjesta. U Banja Luci je jedan pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova prekršio prava biračkog mjesta, gdje je tokom glasanja telefonom uslikao listić. MUP Republike Srpske ogradio se od ovog slučaja, a očekuje se da će lice biti sankcionisano. U Doboju nije radila elektronska identifikacija birača, dok u Tuzli ne rade skeneri glasačkih listića. Nadamo se da su u toku dana otklonjeni ovi problemi. Zbog katastrofalnih poplava pravo glasa danas neće moći iskoristiti građani Jablanice, Konjica, Kreševa i Kiseljaka, dok u Fojnici iz istog razloga neće biti otvorena tri biračka mjesta. Iz izbornog štaba Bijeljinskog SDS-a, tu nije kraj ovim anomalijama koje su se danas dešavale, tvrde da je sve više izvještaja sa terena koji govore o osnovanoj sumnji o kupovini glasova. Kandidat SDS-a za gradonačelnika Ljubiša Petrović najavio je podnošenje prijave protiv predsjednika i članova biračkog odbora tog u kojem su se desile te anomalije. Policijskoj stanici Vlasenica prijavljeno je da je od 10 časova 45 minuta do 11 časova 20 minuta došlo do prekida glasanja na biračkom mjestu Piskavice u Vlasenici zbog narušenog javnog reda i mira zbog fizičkih obračuna između birača i posmatrača tog biračkog mjesta. U Bosni i Hercegovini pravo glasa danas je imalo nešto više od 3 miliona i 400.000 glasača, a dok čekamo rezultate lokalnih izbora, pogledajte u nastavku šta su prokomentarisali politički funkcioneri koji su danas izašli na glasanje, a onda i šta građani komentarišu.